Udruženje tužilaca Srbije podsjetilo je na obavezu državnih organa da sarađuju sa zaštitnikom građana u skladu sa zakonom, predviđenim uslovima i da mu omogući pristup informacijama i nesmetano vođenje postupaka koji su u njegovoj nadležnosti. To je, kaže se u saopštenju, put da naše društvo jasno pokaže opredeljenost za vladavinu prava, evropske vrednosti, izgradnju demokratskih institucija i poštovanje prava građana u Republici Srbiji. Udruženje je uvereno da je zaštitnik građana Saša Janković svakodnevnim, istrajnim, stručnim postupanjem u velikoj meri doprinao ne samo vladavini prava i zaštiti prava građana u Republici Srbiji, već i razvoju građanske svesti, zatim da je građanima vratio poverenje u mogućnost zakonitog, efikasnog i racionalnog funkcionisanja državnih institucija, dodaje se u saopštenju.